I čovjek mora biti pravedan prema svakome. Prema sebi i prema drugima. Imam Ahmed je zabilježio Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca da je došla jedna žena koja se zvala Huwaila bint Hakim Esulemije, da je došla kod Ajše. Pa je vidio poslanik sa osvijem da je onako u pohabanoj odjeći, staroj odjeći, neuređena. Pa je rekao, kaže, Ajša, što ja vidim, kaže Huwailu, što je ona takva? Pa kaže, Allah u poslaniče, kaže, žena nema muža. On, kaže, klanja noć, posti danju, pa ona izgleda kao ona koja nema muža. Ona je u propisu, ona ima muža, ali ga nema. Kaže, pa je sebe zapostavila. Pa je poslanik, sam sam pozvao njenog muža, koji se zvao Osman, Ibn Maz'un, časni ashab. Pa je došao, Osman je velikan. On je umre vrijeme poslanika sa osam. Njemu je poslanik sa klanju dženazu. Kod Tirmizi ima vjerodostojen hadis da je plakao iza njega i suze se poslanika sa oslijevali za njegovo lice. A on mrtav. I naredio jednom ashabu, ima hadis koji je mursel, kako kaže, imam zehebi, kaže, idi, kaže, i donesi, kaže, jedan kamen, kaže, da obilježim, kaže, kabur, da znam kabur moga brata. Pa ovaj ashab otišao, nije mogao dići kamen, pa je poslanik sal došao i zavrnuo svoje rukave i uzeo kamen taj veliki i donio ga i postao. Trinesti čovjek koji je primio islam. Dvije hidžre obavio. Da. Kada je objavljeno zabrana alkohola, kaže zabrana opojnih pića. Tako je preciznije kao zabrana opojnih pića. Kaže tebelneha. Kad kjane basari fiha saqiba. Kaže prokleta da su opojna pića. Kaže ja sam i kaže već bio davno raskrinkao. Kaže ja sam znao da će to biti zabranjeno. To je meni bilo šubhel do kraja. No, ljudi su pila, ashabi su bili piće ko no, na Uhudu preselili ashabi, a u stomacima njihovo vino. Opojno piće. Bilo halal. Imam. Osman je lav. Dođe Osman na odgovornost. Šta je to odnos prema ženi? Osmane kaže, jel ti to kaže, bježiš od moga sunneta? Ma kaže, Allaho poslaniče, ja upravo tvoj sunnet želim. Pa kaže, ja ovaj, i postim i ne postim. I klanjam noću i spavam. Kaže, svako ko tebi ima svoje pravo. Tvoje tijelo ko sebi ima tvoje. I žena tvoja ima svoje pravo. Idi, kaže, klanjaj i spavaj, posti i ne posti. Zato što je to je nepravda prema ženi, prema supruzi. I nepravda prema sebi samog. Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka sa potrebama. I ženu stvorio sa potrebama. I pravda je da primjeniš islam onako kako je poslanik sa osam činio. To je kulminacija pravde. Ako, naravno, ne može to niko tako. Ali je to orijentir. To je mjerilo.